U narednih 45 dana deonica bulevara Vojvode Putnika u dužini od 331 metra biće završena, izjavio je gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Javno-komunalno preduzeće Gradsko zelenilo spremno je za letnje ukrašavanje grada koje će započeti u maju. Pripremljeno je 120.000 sadnica različitog cveća. U školi za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar u Čačku održano je republičko takmičenje iz oblasti hemija, nemetali i grafičarstvo. U Užičkom gradskom kulturnom centru sinoć su otvoreni drugi užički strip susreti. U drugom kolu play-outa Prve lige Srbije fudbaleri Užičke Slobode gostuju u Komšiluku, Zlatiboru iz Čajetine. U Srbiji sutra pretežno oblačno i malo svežije, sredinom dana mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Najviša dnevna temperatura do 18 stepeni. Poštovani gledaoci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije Lav Plus. Na početku ste videli najvažnije vesti koje su obeležile utorak 25. april. Ja sam Bojana Milanović. U narednih 45 dana deonica bulevara Vojvode Putnika u dužini od 331 metra biće završena, izjavio gradonačelnik Čačka Milun Todorović. On je rekao da je u toku rešavanje imovinsko-pravnih odnosa u delu Birčaninove ulice kako bi se i ta ulica uključila u bulevar Vojvode Putnika. Nakon što su otklonjeni nedostaci na trasi bulevara Vojvode Putnika, data je saglasnost nadzornog organa za nastavak radova na ovoj veoma važnoj saobraćajnici u gradu. Radimo intenzivno na uključenju Birčanina ulice, što je za nas veoma važno. Dakle, ovom izgradnjom dela bulevara Vojvode Putnika uključit ćemo Kolubarsku i ulicu Strahinjića Bana u bulevar i rasteretiti Trnavsku ulicu koja je sada veoma opterećena. Činimo sve da rešimo imovinsko-pravne odnose, pre svega sa građanima u delu Birčanine ulice, da bi mogli Birčaninu ulicu također da uključimo u bulevar Vojvode Putnika, a ona tim uključenjem rasterećuje i Nemanjinu i ulicu doktora Dragiše Miševića i posebno Trnavsku ulicu. Radimo intenzivno na projektnoj tehničkoj dokumentaciji za izgradnju mosta preko Lozničke reke i naravno eksproprijaciji objekata i zemljišta sve do Nemanjine ulice, odnosno do Luka i Pumpe. I to treba da bude završna faza bulevara Vojvode Putnika, koji će u mnogome rasteretiti veoma velike saobraćajne gužve u našem gradu. Naravno, činimo sve da što pre raspišemo javni poziv za projektovanje pre svega, a kasnije za izgradnju i javne garaže. Kada bude završena ta deonica bulevara Vojvode Putnika, bit će objavljen javni poziv za izgradnju pešačke zone od Gospodar Jovanove do Hajduk Veljkove ulice. Da podsjetimo, bulevar Vojvode Putnika otvoren je za saobraćaj 2019. godine i trebalo bi da rastereti saobraćaj u glavnim gradskim ulicama, posebno kada u samom centru grada bude formirana pešačka zona. Javno-komunalno preduzeće Gradsko zelenilo spremno je za letnje ukrašavanje grada, koje će započeti u maju. Pripremljeno je 120.000 sadnica različitog cveća. Najzastupljenije će biti petunije i begonije. Sezonsko cveće najpre će biti posađeno u centru grada, a zatim i na drugim lokacijama. Javno-komunalno preduzeće Gradsko zelenilo u svakom periodu godine ima pune ruke posla. Čišćenje zelenih površina poput parkova, kod centralnih gradskih ulica ili na drugim lokacijama, orezivanje drveća i ono što sledi, zamena sezonskog cveća, samo je deo radova planiranih programom preduzeća. Ove godine košenje je obavljeno ranije, pa je grad tokom vaskršnjih praznika na vreme bio spreman za goste. Još uvek se okopava jesenja rasada koja će uskoro biti zamenjena novom. Sezonska rasada za proleće je spremna, znači negde, kako smo planirali sa kolegama, od početka maja bit će plasirana letnja rasada koja će zameniti jesenju, znači violu ćemo zameniti sa vrstama kao što su petunija, begonija, surfinija, tagetes, portulaka, bit će tu i muškatli, ali kažem, najzastupljeniji u gradu na cvetnim površinama bit će petunija i begonije. Lepom izgledu grada u mnogome doprinosi i košenje. Redovnim planom i programom preduzeća obuhvaćeno je 27.000 kvadratnih metara prostora oko ulica, dok je više od 70.000 kvadrata površina parkova koja se mora kositi redovno.
Od ove godine ubacili smo u redovan plan i program održavanja i gradsku bolnicu gde imamo 1800 kvadrata za mašinsko košenje. Pored ovih aktivnosti, ono što je bitno naglasiti je da Gradsko zelenilo ima ugovor sa gradom o rušenju nelegalnih objekata, znači trenutno se ekipe nalaze u mesnoj zajednici Beljina gde privode radove kraju. To su dva objekta po rešenju građevinske inspekcije koje treba ukloniti. Pre toga smo radili dva objekta, odnosno dva rešenja smo imali u Sinđelićevoj ulici, dva rešenja u ulici Cara Dušana. Taj ugovor je sa gradom do juna meseca. Ono što još treba naglasiti je da Gradsko zelenilo iskoristilo vremenske uslove i do sada smo posadili nekih 303 stabla u gradu, mahom su to lišćari. Obiman i raznovrstan redovan posao uz vanredne radove, kojih je također mnogo. Oni se obavljaju po nalogu komunalne inspekcije i nadzornog organa javnog preduzeća Gradac. Za redovne radove u ovoj godini iz gradskog budžeta je izdvojeno oko 60 miliona dinara. Direktor preduzeća apeluje na građane da pomognu gradskom zelenilu i drugim javnim preduzećima da grad izgleda što lepše i čistije, da čuvaju okolinu i sve ono što se postavi u parkove i na druge lokacije poput mobilijara, kanti, klupa. Na skupštinskom zasedanju u Ivanjici odbornici su usvojili izveštaj o poslovanju javno-komunalnog preduzeća Ivanjica, ali i izmenu finansijskog plana zbog inicijative zamene dosadašnjih kontejnera podzemnim, koji su se u praksi veoma dobro pokazali. Na sednici je usvojen izveštaj komunalnog preduzeća Regionalnog centra za vodne usluge Skrapež vode, Požega, kao i javno-komunalnog preduzeća Duboko Užice. Predsednik opštine Ivanjica Momčilo Mitrović obrazložio je dodatnu tačku koja se ticala prebacivanja zemljišta u vlasništvo Ministarstva unutrašnjih poslova, a zbog izgradnje nove vatrogasne stanice. Samom skupštinskom zasedanju prethodila je ostavka zamenika predsednika Skupštine Bilija Vulovića, koju je, kako se navodi, podneo iz ličnih razloga. Ko će zameniti Vulovića znaće se na narednoj sednici Skupštine. Opštinsko veće opštine Lučani je danas održalo svoju 31. sednicu na kojoj je između ostalog utvrdilo predlog programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike, za koju se ove godine iz budžeta planira 58 miliona dinara, i to za nabavku umatičenih grla goveda, ovaca i krmača, opreme za mužu, sistema za navodnjavanje, opreme za orezivanje, opreme za pčelarstvo i ribnjake, za sadni materijal, osiguranje useva, analizu zemljišta, nabavku hrane za životinje, mašina za obradu zemljišta, za podizanje i opremu plastenika i druge investicije u razvoju poljoprivrede. Već je na današnjoj sednici usvojili predlog odluke o usvajanju etičkog kodeksa funkcionera lokalne samouprave. Načelna sadržina u etičkom kodeksu predstavlja etičke standarde ponašanja koji su dužni da se pridržavaju svi funkcioneri opštine u obavljanju svojih funkcija, a građani imaju pravo da od funkcionera očekuju takvo ponašanje. Nadzor nad primenom kodeksa vrši Savet za praćenje primene koji izveštava Skupštinu opštine o svom radu. Etički kodeks funkcionera se sastoji od 12 etičkih načela. Kodeks se odnosi na sva izabrana, postavljena i imenovana u organ opštine, javnog preduzeća, ustanove i drugog pravnog lica čiji je osnivač ili član lokalna samouprava. Veće je donelo dopunu odluke o određivanju naziva ulica kojim će ulica koja počinje od ulice Prote Gučanina i kroz naselje Kriva Bara vodi do ulice Dragačevskih trubača u Guči dobiti naziv ulica Andrije Protića. Usvojeni su izveštaj o radu biblioteke i pravobranioca opštine Lučani kao izveštaj o poslovanju javnog komunalnog preduzeća Duboko Užice u prethodnoj godini, zatim odluka javnog komunalnog preduzeća Duboko o pokriću gubitaka iz prethodnih godina. O svim donetim odlukama opštinskog veća završnu reč će dati odbornici Skupštine opštine Lučani na sednici koja se očekuje najkasnije do 15. maja. U školi za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar u Čačku održano je republičko takmičenje iz oblasti hemija, nemetali i grafičarstvo. Učenici 2. i 3. razreda obrazovnih profila Sito Štampar, pomoćnik knjigovesca i pomoćnik knjigovezačke dorade, osim teoretskog znanja, pokazali su i zavidne sposobnosti u praktičnom radu.
Na takmičenju svoje znanje proveravali su đaci 7 obrazovnih ustanova iz Srednje zanatske škole iz Beograda, Škole za osnovno i srednje obrazovanje Sveti Sava, Škole sa domom učenika oštećenog sluha i govora 11. maj, Škole za osnovno i srednje obrazovanje Jelena Varjaški iz Vršca, Škole za osnovno i srednje obrazovanje 11. oktobar, a gosti Čačka bili su i predstavnici iz područja rada grafičarstvo Kosovski Božur iz Kosovske Mitrovice. Maksimalan broj poena koji takmičar može da osvoji na 23. republičkom takmičenju 20 poena obuhvata te znanja, dok je na praktičnom radu bilo moguće osvojiti 80 poena. Naša deca imaju izuzetan problem posle završetka školovanja, teško dolaze do posla. A ovako sa ovih takmičenja oni kupe nagrade gde se posle privrednici mogu sa tom preporukom zapošljavati i davati im određene poslove koje će raditi. Za Radoša Klisarića, učenika treće godine obrazovnog profila pomoćnih knjigovesa, teoretski deo nije bio težak, a pripremao se i za praktični i očekuje zavidan broj bodova. Teže brojeve i slova. Brojeve i slova. Je li težak test? Nije, lak je. Raša, očekuješ li da baš ti budeš pobednik? Da. Predsednica zajednice škola za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju invaliditetom Republike Srbije i direktorka škole Dragan Kovačević u Beogradu istakla je da je uspeh najveći izazov i najvažniji motiv u obrazovanju deteta. Takmičenje se odvijaju prema obrazovnim profilima, imamo više obrazovnih profila i više takmičenja. Danas smo sa grafičarima tu koji održavamo takmičenje iz 4 područja. Videli ste i sami, oni su nestrpljivo otišli, rade sad svoje testove. Naravno, testovi su prilagođeni deci sa smetnjama u razvoju. Kasnije ću raditi svoj praktični zadatak. Pored formalnog obrazovanja, za učenike je važno i da učestvuju u vannastavnim aktivnostima. Takmičenja su prilika i da pokažu da deca sa smetnjama u razvoju posjeduju veštine i sposobnosti koje im omogućavaju da budu deo zajednice. Svaki vid takmičenja i razvijanja tog takmičarskog duha kod učenika vrlo potreban i vrlo važan, a da posebnu važnost naravno imaju republička takmičenja i zbog ranga na kome jesu, to je znači najviši nivo takmičenja u Republici Srbiji, a onda i zbog, da kažem, tog načina druženja sa decom iz cele Srbije, zbog toga što jedan grad koji je organizator takvog takmičenja i škola koja je organizator takvog takmičenja otvara se u stvari prema celoj Srbiji. Takmičenje otvorio dr. Milan Bošković, kom je u znak zahvalnosti za podršku darovana slika. Milan je 1995. bio domaćin prvog takmičenja u grafičarstvu, ovom prilikom istakao je da mu je puno srce, a da su sva deca pobednici. Organizator je ovogodišnjeg republičkog takmičenja iz oblasti hemije, nemetali, grafičarstvo su Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije, Zajednica škola za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju, invaliditetom Republike Srbije i domaćin škola za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar. A sve u cilju promocije obrazovanja i podrške mladima sa smetnjama u razvoju. Predstavnici Gradskog odbora Narodne stranke u Čačku održali su danas konferenciju za medije povodom predaje krivičnih prijava Osnovnom javnom tužilaštvu protiv donedavne odbornice SNS-a u Skupštini grada Čačka, Nede Šutić i gradonačelnika Miluna Todorovića. Ovo je, kako su istakli, epilog događaja tokom kojih su izneti dokazi da je Šutić prisvojila protivpravnu korist, oštetivši pritom budžet grada Čačka, što je, kako je rečeno, omogućila lokalna vlast. Predstavnici Gradskog odbora Narodne stranke u Čačku na prethodnim konferencijama za medije iznali su dokaze da je protivpravnu korist prisvojila odbornica SNS-a Neda Šutić organizujući poslove bezbednosti i zdravlja na radu u 14 čačanskih škola posredstvom svoje privatne firme Eco Rules, koja je također, kako je rečeno, protivno zakonu registrovana na adresu osnovne škole u Preljini. Gospođica Neda Šutić je odbornica u Skupštini grada, bila na listi koju je nosio gospodin Milun Todorović, gradonačelnik grada Čačka, koji je omogućio da ona, glasajući za budžet grada Čačka, obezbedi sredstva u budžetu na osnovu kojih je sklopila ugovor sa gradom Čačkom i sa 14 osnovnih i srednjih škola koje je takođe plaćano iz budžeta grada Čačka. Pravni tim Narodne stranke na inicijativu Gradskog odbora Narodne stranke u Čačku razmatrao je dokumenta koja se tiču mogućih zloupotreba od strane funkcionera grada Čačka, jer je Šutić, kako je rečeno, zaključivala pravne poslove sa gradom Čačkom kao i sa indirektnim korisnicima budžeta u Čačku. Odnosno, pomoć u svemu tome i logistička podrška, bio je i aktuelni gradonačelnik grada Čačka, gospodin Milun Todorović, s obzirom na to da je javnu nabavku za usluge koje treba da budu pružene gradu Čačku
potpisao i raspisao upravo gospodin Todorović, da je odluku o dodeljivanju ugovora potpisao gospodin Todorović i da je ugovor u ime grada Čačka sa odbornicom, sa svoje SNS liste odbornika potpisao upravo gospodin Milun Todorović. Na ovaj način gospođica Šutić je stekla protivpravnu imovinsku korist u iznosu od 700.000 dinara. Neda Šutić naknadno je podnela ostavku na mesto odbornika Skupštine grada Čačka, ali je to, kako je rečeno, ne oslobađa odgovornosti. Gospođica Šutić osnovala je preduzetničku radnju 3 mjeseca pre nego što je postala odbornik. Gospođica Šutić je za vreme svog odborničkog mandata kao sedište svoje preduzetničke radnje prijavila adresu osnovne škole u Preljini. Gospođica Šutić sve to vreme radi kao nastavnik biologije u toj istoj osnovnoj školi u Preljini. I gospođica Šutić je na ovaj način zaključila ugovor između ostalog i sa osnovnom školom u Preljini, na koji način je sebi pribavila protivpravnu imovinsku korist. Iz navedenih razloga, ali i zbog odbijanja da se javnosti da adekvatan činjenično potkrepljen odgovor, došlo je do pokretanja krivičnih prijava. Istakao je Đokić i dodao da se nada da će tužilaštvo sprovesti zakon tako da svi građani pred njim budu jednaki, a javnost će biti obaveštena o daljem sledu događaja i postupanju po ovim prijavama. Izložbom 30 godina škole stripa, ilustracije i koncept arta, jedne od najuticajnijih škola stripa u Srbiji, Đorđe Labačev, otvoreni su drugi po redu užički strip susreti. Strip izložbe, panel diskusije i strip radionice kao izdavači štandovi predviđeni su i programom ovogodišnjih strip susreta u Užicu, koji traje do 28. aprila. Đorđe Labačev jedan je od pionira i najznačajnijih autora u istoriji srpskog i jugoslovenskog stripa. On je radio stripove 30. godina 20. veka, jedan od onih Rusa, a bilo ih je više, koji su ostavili veliki pečat u jugoslovenskom pa i srpskom stripu. Ja sam imao priliku da upoznam Đorđe Labačeva dok je bio živ i da mu uručim nagradu za životno delo. Izložba radova učenika škole stripa Đorđe Labačev, kojom je otvoren ovogodišnji festival stripa u Užicu, prikaz je rada ove škole od njenog osnivanja, ali istovremeno i važno svedočanstvo razvoja jedne epohe istorije stripa u Srbiji. 30 godina rada uopšte nije malo. Ovde na izložbi možete vidjeti radove mojih bivših učenika i sadašnjih učenika. Neki od njih su veliki profesionalci, rade za strane izdavače. Dosta njih radi u studijima za video igre, jer to je danas najtraženiji možda i posao, ali možete vidjeti radove nekih baš klinaca, kako ja volim da ih zovem, da su prosto neverovatne talentovani. Škola stripa Đorđe Labačev ove godine na strip susretima u Užicu kreator je i radionica stripa za zainteresovane užičke osnovce i srednjoškolce. Čitam stripove, omiljeni strip mi je Dylan Dog, posjećivala sam strip susreti i prošle godine i mislim da je ovaj program zaista fenomenalan jer okuplja dosta strip crtača koji su fenomenalni. Evo sada upravo imamo priliku da prisustvujemo jednoj radionici gdje jedan predavač nam upravo priča o samom scenariju stripa i kako to možemo da primenimo u realnosti. Volim da stvaram, počela sam stvaram i svoju knjigu sa stripovima. Pa i dalje ne znam koga ću da crtam, ali inspiraciju mi daju košarkaši i Partizana. Pa imam veliku kolekciju mangi, tih japanskih stripova i volim da čitam u slobodno vrijeme. A čak i ponekad i crtam i ja njih likove iz tih stripova. Shvatio sam da mi je potreban tekst da bi zapravo napravio svoj strip. A sviđa mi se, prvi put sam, prošle godine nisam išao, ali sviđa mi se sad za sad. Pokušam da smislim šta ću crtati, ali danas sam naučila dosta kako se stripovi prave i kako to funkcioniše. Upravo će interaktivnost prema najavi organizatora obeležiti ovogodišnje strip susrete u Užicu. Prilika pozivam i sve učenike osnovnih i srednjih škola, ali sve kreativice svih uzrasta koji vole strip, koji vole crtanje, umetnost, ilustraciju, da dođu, siguran sam da će eto, i za to neko vreme koliko budu radionice trajale naučiti nešto novo. Sutra nas takođe u večernjim časovima u 7 sati očekuje jedna panel diskusija na temu istorija alternativne istorije u stripu sa našim gostima Zoranom Stefanovićem i sa Bahudinom Muranovićem Muranom.
Kao centralni događaj ovogodišnjeg festivala stripa u Užicu, 26. aprila također u Gradskom kulturnom centru bit će otvorena izložba Igora Kordeja Moderna vremena, kojom će autor predstaviti svoj rad u proteklih 5 godina. Za posljednja 2 dana užičkih strip susreta planirani su prodajni izložbeni štandovi izdavača strip publikacija, koji će biti postavljeni u Gradskom kulturnom centru Užice i druženje zainteresovanih Užičana sa poznatim strip autorima. Drugi po redu strip susreti u Užicu zatvaraju se u petak, 28. aprila. Kulturno-umetničko društvo Fabrike reznog alata nastavlja da funkcioniše uprkos prodaji fabrike gde je KUD imao svoje prostorije. Za vikend biće domaćini tradicionalnog međunarodnog festivala folklora sa Ovčara i Kablara, koji će biti održan 15. put. Festival okuplja folklorna društva iz svih krajeva sveta. Tradicionalni međunarodni festival folklora sa Ovčara i Kablara počinje 29. aprila, a koncerti će se održavati tokom čitave godine. Ovogodišnja manifestacija okupit će više stotina učesnika iz 10 zemalja. Uoči 1. maja ćemo imati koncert 29. u Trepči banji, 30. u Domu kulture u Ljubiću, nije ovdje u Čačku, već u Ljubiću, i 1. maja će biti za Uranak u Ovčar banji. Dolaze nam društvo iz Temišvara, Srpsko društvo i Sveti Đorđe, zapravo društvo iz Temišvara, i dolaze nam društvo iz Bratimljenog grada, iz Grčke, iz Katarini. Sad ne znam kako se tačno zovu, ali u svakom slučaju to su naši veliki prijatelji i braća, što kažu, iz Rumunije, i imat će društvo iz Prokuplja, imat će društvo Abrašević iz Guče i naravno mi. Pa eto, pozivamo sve naše sugrađane da dođu da pogledaju. Ulaz je besplatan i u domu u Ljubiću i svugdje ovako gdje god se održava. Svoje igračko umeće na festivalu pokazat će i domaćini iz KUD-a FRA, koji uprkos brojnim poteškoćama opstaje gotovo pola veka. Pre par možda nedelja smo ostali bez i tih naših prostorija gdje smo vežbali 48 godina, gdje smo bili, morali smo da izađemo iz fabrike. Sad smo tu negdje u domu Ljubiću, radimo, idemo po školama, borimo se za opstanak i opstaćemo sigurno. Bilo gdje da budemo, mi ćemo raditi. Imamo jedan dobar i veliki odziv djece, imamo dosta turneja ove godine najavljeno. Već, što kažu, od 26. maja smo u Prijevoru, 27. maja smo u Pančevu, a onda slede Mojkovac, slede Rumunija od 8. do 12. u Karatalu, zatim Bugarska, Turska početkom jula i tako. Novi uslovi rada mogu doneti i nove prilike, optimističan je Ristanović. On očekuje da će im se pridružiti entuzijasti koji su bili okupljeni oko kulturno-umetničkog društva Tanasko Rajić. KUD FRA trenutno broji više od 200 članova, a u novim uslovima rada opstale su folklorna, muzička i pevačka izvorna grupa. U kulturnom centru u Čačku prikazan je ruski film Izazov, u kome se u glavnoj ulozi pojavljuje glumac Miloš Biković. Film za koji se kaže da pomera granice za samo nekoliko dana prikazivanja pogledalo je 1,5 milijuna ljudi. U filmu Izazov Miloš Biković glumi hirurga koji treba da poleti na međunarodnu svemirsku stanicu, jer je kosmonaut u teškom stanju i neophodno izvesti operaciju u bestežinskom stanju. On nije putovao u svemir, a na taj put uputili su se ovom prilikom reditelj, Klim Šipenko i glavna glumica. Kada me zvao Klim da igram glavnu ulogu, ja sam u stvari htio da se samo pojavim u filmu, nije mi ni namera bila da imam glavnu ulogu, eto on je to predložio i prošao sam kroz te neke zanimljive aspekte pripreme za ovaj film, osim što smo imali konsultanta koji nas je učio hirurgiji, jer mi ne glumimo da sad tamo nešto lupetamo rukama po nekom bolesniku, nego zaista oponašamo procese torakalne hirurgije i radimo ono što ljudi zaista rade u toj vrsti, kada je ta vrsta traume u pitanju. Za Miloša je čast što je deo ovog ostvarenja koje je privuklo pažnju u celom svetu, a za samo nekoliko dana prikazivanja film je pogledalo oko 1,5 milijuna ljudi. Po mom mišljenju, ovo je film koji bi trebalo po defaultu da dobije Oscara za tehnološko dostignuće. Postoji ta kategorija filma, tehnološko dostignuće. Ne postoji ni jedan film koji može da se meri sa ovim filmom kada je ta kategorija u pitanju. Ako ga ne dobije, to će biti neki isključivo politički razlozi. Za Miloša izazov je bio i to što je glumački iskoračio, igrao i drugačijim sredstvima u odnosu na prethodne filmove.
ovaj film je centralni događaj. Mi za to saznajemo, evo, zahvaljujući tome što jedan Srbin igra u tom filmu. U Kini su za to saznali pre. Kineski kontekst, kontekst jugoistočne Azije, Afrički, to su zapravo sve je to, jel, međunarodni kontekst. Tako da u tom smislu 80% sveta drže otvorena vrata i ovaj film će imati distribuciju u svim tim zemljama. Kako će se to odvijeti u Evropi, zapadnoj Evropi i u Americi, to ćemo videti. I tamo je interesovanje veliko, ali politika ne dozvoljava tom interesovanju da se... Jer ovo je, znate, ovo je događaj za cijelo čovečanstvo. Film Izazov je prvi film u istoriji čovečanstva koji je sniman u kosmosu i po prvi put imamo priliku da gledamo film koji je na granici sa naučnom fantastikom. Do juče nismo znali da je moguće snimati film u kosmosu, a Miloš ističe da je granica pomerena. U velikoj sali Skupštine grada Čačka danas je održana komemoracija povodom smrti Aleksandra Stefanovića, sportskog radnika, novinara, publiciste, dugogodišnjeg profesora gimnazije. Sahrana profesora Aleksandra Stefanovića obavljena je u 14 sati na gradskom groblju u Čačku. Osim članova porodice, komemoraciji su prisustvovali brojni sportisti, sportski radnici, prijatelji, kolege i saradnici profesora Aleksandra Stefanovića. Ostaće u sećanju svih nas koji smo ga manje ili više poznavali, sarađivali ili se družili sa profesorom, čovekom neiscrpne energije i neizmerne volje za životom i stvaranjem, rekao je na početku komemorativnog skupa Predrag Kovačević. Ima ljudi koji za života nisu svesni značaja svojih dela, ali se o njima decenijama priča i pominju imena njihovih autora. Svaki čovek ima svoje mesto u ovom svetu, a svi oni koji žive i nakon što napuste ovo zemaljski svet, to nije zato što su veličali sebe, nego su ostavili nešto na čemu smo im svi zahvalni. Jedan od takvih je i profesor Aleksandar Stefanović. Koliko toga ima da se kaže o ovakoj bogatoj životnoj, ličnoj i profesionalnoj karijeri, najbolje će govoriti naravno i sve ono što će kazivati kroz štampana izdanja knjige dr. Coko Antonović, ali svi mi koji smo imali sreću i zadovoljstvo da budemo i saradnici, ali i savremenici velikog profesora Aleksandra Stefanovića. Ono što je njegova najveća vrlina sigurno jeste skromnost. Dragi naš profesore, prijatelju moj, kad god sam sa tobom razgovarao, a godinama sam imao tu privilegiju, o čemu god, o poslu, novinarstvu, sportu, životu uopšte, uvek bi se na kraju zapitao, Bože, zašto nismo svi kao ti? Jer da jesmo, sve bi u životu bilo nekako kvalitetnije, lepše, iskrenije, pravednije. Da bi eto na kraju konačno shvatio da nismo svi dostojni. Da mnogi od nas nemaju tu snagu da budu velikani. A ti to, profesore naš, u istinu jesi bio. Veliki čovek, ljudina, veliki znalac u svakom od poslova koje si radio. A pritom uvek skroman i jednostavan. A kako bi se inače jedan velikan ponašao nego tako? Profesor Stefanović bio je igrač, trener, delegat, funkcioner, profesor fizičkog vaspitanja u Čačanskoj gimnaziji, gde je radio 38 godina, sportski radnik, novinar. Osnovao je sportsko društvo Gimnazijalac i ostavio dubok trag u istoriji te škole. Kada odu ljudi kakav je bio Aco Stefanović, na nebu se pojavi neka nova zvezda koja jako sija i jasno nam poručuje da život ima smisla, u ljubavi prema svojim bližnjima i poslu koji se radi. Njegova porodica, njegove kolege i učenici i svi mi koji smo ga poznavali, čuvat ćemo ga u svom sećanju ponosni što smo ga imali i poznavali. Bez obzira na njegove godine, znajući kao čoveka njega punog energije, ideja, planova i znajući da njegova aktivnost nikada nije imala neku spuštajuću putanju, uvijek je bio nekako pun života i nikad nije mrko mogao da objasni odakle mu toliko snage do posljednjeg časa njegovog života. Držeći da smrt nije kraj života i da veliko delo nastavlja da živi,
Nadam se da će isto tako delo profesora Aleksandra Stefanovića nastaviti da živi kroz sve nas. Ja lično, kao neko ko je decenijama sarađivao sa njim, koga su u dnevnom listu Spot čak i nazivali njegovim učenikom, što gospođa Rada, koja je malo pre govorila, najbolje zna, mogu da dam jedno svečano obećanje da ćemo završiti ono što je on započeo, završiti rad na edici Čačanski sportisti govore, iskoristiti njegove beleške i u svakom trenutku sećati se onoga što, čemu nas je on učio. Aleksandar Stefanović, rođen je 1931. godine, osnovnu školu je završio u Čačku, višu trenersku školu, odsek košarka u Sarajevu, kao i Fakultet za fizičku kulturu. Aleksandar Stefanović je preminuo u subotu 22. aprila u 93. godini. Iza sebe je ostavio ćerku Lidiju Sagić, unuku i praunuku Juliju. Sahrana profesora Aleksandra Stefanovića obavljena je danas u 14 sati na gradskom groblju u Čačku. Pratite Glasnik, ostanite sa nama. Nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Tehnički pregledi Bavaria Team Čačak, Moravska 11 i Bavaria Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavaria Team Čačak i Bavaria Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavaria Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavaria Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Košarkaš borca iz Čačka Hunter Hale proglašen je za najboljeg strelca regularnog dela ABA lige, preneo je sajt takmičenja. Američki košarkaš je ove sezone prosečno postizao 22,31 poen po meču, dok je na drugom mestu završio košarkaš Zadra Luka Božić sa prosekom od 22 poena po utakmici. Hale je tako postao treći igrač sa ovom nagradom, a pre njega priznanje su dobili nekadašnji košarkaš Mege Filip Petrušev i igrač Splita Shannon Shorter. Grad Čačak odnedavno je brojniji za još jedan sportski kolektiv, pošto je osnovan klub basketa 3x3 pod nazivom Čačak 3x3. U cilju stalne popularizacije ovog olimpijskog sporta, gosti grada Čačka prepoznali su i podržali osnivanje naše ekipe, a pored brojnih saveta poželeli su nam i puno uspeha u debitantskoj sezoni koja je pred nama. Saopšteno je iz kluba Čačak 3x3. Trener seniorske ekipe Čačka 3x3 biće poznato košarkaško ime Aleksandar Bijelić, a mlađih selekcija Uroš Mijajlović.
U drugom kolu play-outa Prve lige Srbije fudbaleri Užičke Slobode gostuju u Komšiluku, Zlatiboru iz Čajetine. Utakmica se igra u sredu od 16 časova na stadionu Švajcarija. Ubedljivom pobedom na svom terenu protiv Loznice, Užičani su uspešno započeli takmičenje u play-outu. Trijumf ih je još više približio zacrtanom cilju, opstanku u ligi. Dobra igra, posebno u drugom poluvremenu, i tri gola u protivničkoj mreži daju nadu i optimizam. Sigurno jako bitno tri boda za nas. Kao što ste rekli, ušli smo pre svega opreznu utakmicu, znali smo šta nas čeka, da će nas Loznica čekati u niskom bloku i kako se zove, prvo poluvreme smo, mislim, generalno je plan bio da budemo strpljivi i da će golovi doći, tako je i bilo. Dobar start u play-outu daje samopouzdanje momcima u crveno-crnim dresovima. Svaka utakmica u ovom ciklusu je važna, a utakmica sa Zlatiborom, kako ističu u taboru Slobode, možda i najvažnija. Očekuje nas jako možda i najbitnija utakmica u ovom play-outu protiv ekipe Zlatibora koja ima jako puno dobrih pojedinaca. Zbog blizine Zlatibora i Užice i te fudbalske magije, sigurno je da će Švajcarija biti puna navijača oba tima. Vruć teren za mlade Slobodine fudbalere uvek je izazov, a posebno i zbog činjenice da je i Zlatibor play-out startovao pobedom, jer je u prvom kolu u gostima savladao Mačvu. Biće sigurno i tenzije i bit će dobar ambijent, međutim nas naravno to ne treba da ponese, na nama je samo da radimo ono što nam šef bude rekao, da budemo ekipa kao što smo bili do sada i da odemo gore po tri boda. I u komšijskom derbiju trener Zoran Kostić neće moći da računa na nekoliko povređenih prvotimaca Slobode. Đorđe Vukašinović ima nagnječenje mišića iznad karlice i hematon od 7-8 cm, ima kontrolu tek za 15 dana, znači naredna 2-3 kola sigurno neće biti na raspolaganju šefu stručnog štaba. Povređen je Đorđe Glišović, koji je već van terena 20 dana zbog mišića lista. Povređen je Lazar Mihajlović još od utakmice u Pančevu protiv Železničara zbog istegnuća skočnog skloba. I povređen je Marko Bačanin, nažalost ima jednu od težih povreda. U narednom kolu Sloboda u nedelju na stadionu Radomir Antić od 18 časova dočekuje trajal, dok Zlatibor gostuje Metalcu u Gornjem Milanovcu. U Srbiji sutra prepodne pretežno oblačno i malo svežije, sredinom dana u većini predela mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Jutarnja temperatura od 5 do 10, a najviša dnevno od 12 do 18 stepeni. U sredu umereno do potpuno oblačno i vetrovito, mestimično s kišom ponegde i kratkotrajnim pljuskovima. Na visokim planinama sneg, vetar umeren i jak, severni i severozapadni. Uveče prestanak padavina, zatim i razvedravanje, a vetar će biti u slabljenju. Najniža temperatura od 4 do 10, a najviša dnevna od 14 do 19 stepeni. U četvrtak promenljivo oblačno i suvo sa dužim sunčanim intervalima. Vetar slab i umeren na istoku Srbije i jak, severni i severozapadni posle podne oslabljenju. Najniža temperatura od 3 do 7, a najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. U petak promenljivo oblačno i suvo sa dužim sunčanim intervalima i toplije. Vetar slab promenljiv na istoku Srbije, umeren severozapadni. Najniža temperatura od 3 do 8, a najviša dnevna od 18 do 21 stepen. Najvažnije vesti u glasniku gledate još jednom. U narednih 45 dana deonica bulevara Vojvode Putnika u dužini od 331 metra biće završena, izjavio je gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Javno-komunalno preduzeće Gradsko zelenilo spremno je za letnje ukrašavanje grada koje će započeti u maju. Pripremljeno je 120.000 sadnica različitog cveća. U školi za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar u Čačku održano je republičko takmičenje iz oblasti hemija, nemetali i grafičarstvo. U Užičkom gradskom kulturnom centru sinoć su otvoreni drugi Užički strip susreti. U drugom kolu play-outa Prve lige Srbije fudbaleri Užičke Slobode gostuju u Komšiluku, Zlatiboru iz Čajetine.
U Srbiji sutra pretežno oblačno i malo svežije, sredinom dana mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Najviša dnevna temperatura do 18 stepeni. Toliko u večerašnjem glasniku, pratite nas i putem internet stranice tvlav.rs i portala infopres.rs. Hvala na pažnji i prijatno večer.